Demokratska stranka je obnovila rad u vreme kada je započinjala velika društvena i istorijska kriza. Rušenjem Berlinskog zida počeo je raspad istočnog bloka i stare ideologije su odbačene. Društveni poredak počeo je da se urušava i raspada kao posledica poluvekovnog odsustva demokratskog sistema. Nakon 14. vanrednog kongresa Saveza komunista Jugoslavije dolazi do konačnog raspada ove organizacije i stvara se plodno tle za zlo koje počinje da se pomalja sa svih strana, maskirano u borbu za nacionalni interes. Uz pomoć manipulacija i demagogije, vlastoljubivi pojedinci krčili su svoj put ka vlasti i moći, žrtvujući sopstvene narode. U takvom istorijskom trenutku, grupa intelektualaca se okupila tražeći demokratske slobode. 11. decembra 1989. godine održan je sastanak osnivača, a 12. objavljeno pismo o namerama, programski proglas kao najava osnivanja Demokratske stranke. Na današnji dan, 3. februara 1990. godine, održana je osnivačka skupština Demokratske stranke. Za predsjednika je izabran profesor Dragoljub Mićunović. Nepunu godinu dana nakon obnove rada, Demokratska stranka je prvi put učestvovala na višestranačkim izborima. Bili su to neravnopravni izbori, prvi u nizu. Vladajući komunisti transformisali su se nekoliko meseci ranije u novu partiju, SPS, promenivši samo ime, a zadržavši privilegije, kontrolu nad državnim aparatom i imovinu. Na takvim izborima vladajuća SPS je dobila ogromnu većinu poslanika. Demokratska stranka je dobila 7 poslanika. Pošto takvi rezultati nisu odražavali raspoloženje građana, veoma brzo je došlo do uličnih nemira 9. marta 1991. godine. Ali režim je tek započeo krvavu bitku i zemlja je sve dublje tonula u rat. Zavladala je diktatura nasilja koje je ugrožavalo svakog ko se suprotstavi drugačijim mišljenjem. Politički progoni u zemlji bili su praćeni ratnim poklicima, mobilizacijama, ratom. Demokratska stranka organizuje konferenciju svih parlamentarnih stranaka i upućuje apel za mir. Opozicija je odlučila da bojkotuje na brzinu raspisane prevremene savezne izbore 1992. godine. Kako krnji parlament izabran na ovakvim nedemokratskim izborima nije imao stvarni legitimitet, a krvavi građanski rat u Bosni i Hercegovini je besneo, nova država se našla pod sankcijama međunarodne zajednice. Demokratska stranka predlaže vladi Srbije održavanje mirovne konferencije o Bosni i Hercegovini. Ova inicijativa, nazvana Plan 5+5, okupila bi predstavnike sva 3 naroda Bosne i Hercegovine, predstavnike Srbije i Crne Gore i Hrvatske, kao i 5 članica Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. Nažalost, vlada Srbije ignoriše ovu inicijativu DS-a. Krajem godine usledili su još jedni izbori, izvedeni u istim, nepravednim uslovima i SPS je ponovo na vlasti. U međuvremenu, građani Srbije su počeli da se bore za puko preživljavanje. Okružile su ih loše vesti, mrak, beda i nemaština. Život u zemlji sa najvećom inflacijom na svetu značio je glad, redove, siromaštvo i svakodnevnu borbu za opstanak. Svi koji su našli način, a u najvećem broju mladi, napuštaju zauvek zemlju. Srbiju će tokom 90-ih napustiti više od 500.000 ljudi. Raskid socijalističko-radikalske koalicije u septembru 1993. godine doveo je do raspisivanja vanrednih republičkih izbora u decembru iste godine. Demokratska stranka rešava da istraje u borbi za pravednije i bolje društvo i svojom snagom uliva nadu sve većem broju pristalica. Započinje sa snažnom predizbornom kampanjom i izbornim sloganom Pošteno i doživljava prvu veliku pobedu. Demokratska stranka osvaja 496.000 glasova i 29 poslaničkih mesta. Nakon izbornog uspeha, na Skupštini stranke održanoj 29. januara 1994. godine,
za novog predsjednika stranke izabran je Zoran Đinđić. Zahvaljujući suludoj ratnoj politici, Srbiju preplavljuju kolone izbeglica, koje pred ratnim vihorom traže spas i utočište. U jednoj od najstrašnijih vojnih operacija, nazvanoj Oluja, u jednom danu proterano je 250.000 Srba sa svojih ognjišta, koji u nepreglednom zbegu, bez ičega, stižu u Srbiju. Režim koji se deklarativno borio za srpske zemlje i srpski narod zatvara oči pred njihovom nesrećom, a kolone čak ne pušta da uđu u Beograd. Demokratska stranka diže glas protiv takvog odnosa i prinudnog naseljavanja izbeglica iz Hrvatske na Kosovu. Zoran Đinđić traži istinu o odgovornosti režima i Slobodana Miloševića, koji je Srbe u Krajini doveo do istrebljenja, a Demokratska stranka organizuje brojne akcije pomoći izbeglicama. Vojni porazi i pritisci međunarodne zajednice konačno dovode režim u bezizlaznu situaciju. 21. novembra 1995. potpisan je Dejtonski sporazum, ali zemlja je i dalje u rasulu i krizi. Demokratska stranka pokreće inicijative o objedinjavanju opozicije, započinje kontakte sa predstavnicima stranaka i država više evropskih zemalja. Demokratska opozicija okuplja se u koaliciju Zajedno. Objedinjuju ih zajednički principi, povratak Srbije u Evropu, privatizacija, sloboda medija, vladavina prava, reforme privrednog i političkog sistema, reforma vojske kroz profesionalizaciju, reforma policije i nacionalno pomirenje. Opozicija pobeđuje na lokalnim izborima, ali dolazi do poništavanja izbornih rezultata. A onda započinju protesti. Najpre u Nišu, potom u Jagodini, Kraljevu, Pirotu. 20. novembra započeli su masovni protesti u Beogradu, a 22. novembra i studentski protesti, te svakodnevne šetnje. –15. februara 1997. godine, nakon 88 dana, okončani su građanski protesti. 21. februara konstituisana je Skupština grada Beograda, a za prvog demokratskog gradonačelnika izabran je Zoran Đinđić. Posle raspada koalicije Zajedno, u proleće 1997. godine, osiona vlast i dalje je prekrajala zakone po svojoj meri i planirala nove izborne krađe. Demokratska stranka je organizovala anti-izbornu kampanju, koja je pozivala građane da bojkotuju izbore. Ali Miloševićev režim nije spreman da se preda. Posle izbora formira se vlada nacionalnog jedinstva, a Vojislav Šešelj postaje potpredsjednik vlade. U pokušaju da nasilno zadrži vlast, režim donosi zakon o informisanju kojim se ukidaju medijske slobode i drakonski kažnjavaju mediji. Donosi se i zloglasni zakon o univerzitetu, progoni se nastavljaju, a zemlja dalje ekonomski propada. Nakon odbijanja jugoslovenske delegacije da potpiše sporazum u Rambujeu, 24. marta započinje bombardovanje Srbije, koje je trajalo do 26. juna. Bombardovanje Srbije okončava se potpisivanjem Kumanovskog sporazuma.